Sjedinje američke države prebacuju dodatne snage na Aljasku zbog pojačane aktivnosti Rusije i Kine u tom regionu, pišu zapadni mediji. Kako se navodi, Amerikanci su poslali na Aljasku razarač Stealth i armijsku jedinicu opremljenu raketnim sistemom dugog dometa. Pored toga, oružane snage Sjedinjenih američkih država stavile su visoku pripravnost eskadrilu lovaca koja se tamo nalazi. Kako tvrdi republikanski senator sa Aljaske Dan Sullivan, Rusija i Kina su počele češće da izvode manevre u regionu, pišu mediji. On je pozvao američke vlasti da razvijaju vojnu infrastrukturu na Aljasci. Podsjećamo, Severnoamerička komanda vazdušno-kosmičke odbrane saopštila je da je 13. septembra ispratila let dva ruska vojna aviona kod Aljaske. Kako je precizirano, oni su leteli u međunarodnom vazdušnom prostoru i nisu ušli u vazdušni prostor ni Sjedinjenih Američkih Država ni Kanade. Pomoćnik ruskog predsjednika i predsjednik pomorskog kolegijuma Nikolaj Patrušev izjavio je u početkom septembra da Vašington i njegovi saveznici pogoršavaju situaciju duž perimetra ruskih granica, neprestano testirajući njene odbrambene sposobnosti. Prema njegovim rečima, Vašington vodi politiku usmerenu na militarizaciju Arktika. Prenosi portal informer.rs.